gol! Kakav gol, golman jednostavno nije imao šanse. Sjajno, sjajan završetak akcije. Gol! Kakav završetak predivne akcije. Odlično, zaista odlično. Gol! Kakav gol, slušajte samo reakciju navijača, odlično to bilo. Ruku na su... Gol! Kakav gol, slušajte samo reakciju navijača, odlično to bilo. Gol! Kakav gol, golman jednostavno nije imao šanse. Sada smo se, poštovani gledaoci, uvjerili o kakvom gol. Odličan gol, svaka čast za ovaj udarac. Sada smo se, poštovani gledaoci, uvjerili o kakvom se tu igraču radi. Gol! Kakav završetak predivne akcije.